Krajem marta sljedeće godine Šabac će dobiti savremeni trgovinski centar. U neposrednoj blizini raskrsnice obilaznog puta i saobraćajnice koja vodi ka sjeverozapadnoj radnoj zoni, danas je počela izgradnja tržnog centra koji će Šapčanima omogućiti drugačiji koncept kupovine. Po završetku investicije biće ovdje 100 radnih mesta za ljude koji se bave pre svega trgovce, tako da je svakako u ovim uslovima velike ekonomske krize u kojoj se nalazi i naša zemlja i naš grad, svaka investicija je mali znak, ali dobrodošao znak da možda početka izlaska iz krize. Predstavnici investitora zahvalni su lokalnoj samoupravi na pomoći pri dobijanju neophodnih dozvola za početak radova. Ovo je drugi retail park u Srbiji. Biće veliki 10.000 kvadratnih metara i približit ćemo Šabac tome ne samo Europi nego svetu, zato što je takav isti model i u celom svetu. James Gunn, jedan od investitora, ima velika očekivanja od Capital Parka. Očekujemo 150 radnih mesta u toku samog izvođenja radova i onda kod otvaranja novih 150 radnih mesta. Investicija je 10 miliona eura, veličina objekta je 10.000 kvadratnih metara. Capital Park ponudit će Šapčanima robne marke koje do sada nisu bile prisutne na lokalnom tržištu. Prema najavama, na rafovima u ovom trgovinskom objektu moći će da se nabave brendovi poput New Yorkera ili Deichmana, dok će se porodične kupovine obavljati u hipermarketima Deleze i Tempo.